Kapija na spomen kući Janka Čmelika u Staroj Pazovi i uređenje dvorišta ovog spomenika kulture jedna je od nekoliko investicija kojima je pristupila mesna zajednica u skladu sa svojim mogućnostima. Za sada se pristupa sanaci ograde kapije i ograde zida u bašti. Dalje se predviđa i sanacija na samoj kući. Za sada je okrečena kuća, ali trebalo bi još i raditi krov. Tako da su to potrebna velika sredstva, ali i određene dozvole, pošto je kuća pod zaštitom. Uporedo je u centru mesta, na objektu Slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik, postavljen prilaz za invalidna lica i uređuje se ulaz u pozorišnu salu gdje je stepenište bilo oštećeno. Nije bilo reprezentativno, tako da se pored ostalog menjaju i pločice. Na ulazu Spoloku uopšte nije postojao ulaz za invalide, a ovaj postojeći smo proširili pošto je prethodni bio kod stuba, što se vidi, i on je proširen i bit će urađene nove pločice preko njega. U fazi su radovi na izradi nove ploče, nove podloge i nadamo se da ćemo već u toku sljedećih 10 dana moći da se pohvalimo sa novim ulazom, svetlijim, lepšim. U saradnji sa mesnom zajednicom u prethodnom periodu se radilo i na uređenju unutrašnjosti pozorišne sale, a ulagalo se također u opremu, kažu u Centru za kulturu Stara Pazova. Građani se vrlo često obraćaju u mesnu zajednicu tražeći rješenje za svoje probleme ili ukazujući na neke u mestu. U toku su još priprema radova za školu Pinki, hoćemo da promenimo 2 slačionice koje su u prilično lošem stanju i u toku jeseni ćemo promeniti popucale šahtove u centru i počistiti kanale. Uređenje kanala se planira za 2 nedelje, kako je najavio izvođač radova, dok dozvoljavaju vremenski uslovi. Sve pomenute radove finansira mesna zajednica Stara Pazova.